Sumirajući rezultate, predstavnici EU Info Kutka u Nišu ističu da je u 2017. realizovano 200 projekata i da će nastaviti da rade takvim tempom, kao i da će nastojati da građanima Niša približe evropske teme. Imajući u vidu da je 2018. godina kulturnog nasljeđa, naše će aktivnosti dosta biti fokusirane na tu temu, tako da će biti dosta aktivnosti koje već planiramo da ostvarimo u tom sektoru i nadamo se da će doći još novih ideja tokom sprovođenja ovih postojećih. Na godišnjem okupljanju u EU Info Kutku predstavljeni su rezultati i dodeljene zahvalnice partnerima, saradnicima i prijateljima.